Dobroveče, uvaženi gledaoci, pratite novosti Srpske televizije. Takozvana kosovska vlada povukla je iz skupštinske procedure predlog sporazuma o demarkaciji sa Crnom Gorom. Na sjednici kosovskog parlamenta, koja je počela sa više od 2 sata zakašnjenja, premijer Isa Mustafa je rekao da je vlada povukla predlog zakona o ratifikaciji sporazuma o demarkaciji sa Crnom Gorom, navodeći da je razlog za to što sjednici ne prisustuju poslanici Srpske liste. Upozorenja Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije nisu urodile plodom, pa Skupština Kosova ni drugi put nije usvojila sporazum o razgraničenju sa Crnom Gorom. Poslanici Srpske liste nisu prisustovali skupštinskoj raspravi i glasanju o sporazumu o demarkaciji sa Crnom Gorom zbog bezbjednostne situacije na Kosovu i neodgovornosti koalicionih partnera u kosovskoj vladi. Takozvani kosovski premijer Isa Mustafa kazao je da kao predsjednik vlade Kosova smatra da su okolnosti takve da se ne može glasati o sporazumu o razgraničenju sa Crnom Gorom zbog čega se dokument povlači iz parlamentarne procedure. Demonstrati okupljeni kod zgrade parlamenta bučno su i uz skandiranje i uzvike pobjeda propratili vijest da je povučen predlog sporazuma o demarkaciji, a incidenata nije bilo. Upozorenja Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije nije su urodila plodom. Skupština Kosova ni drugi put nije usvojila sporazum o razgraničenju sa Crnom Gorom. Zgrada parlamenta je zbog demonstranata koji su u Prištinu stigli sa svih strana bila pod opsadom, a policija je oduzimala molotovljeve koktele, boce sa benzinom i kamenje, a privedene su i 2 poslanice koje su u Skupštinu na raspravu o granici sa Crnom Gorom htjele da uđu sa dimnom bombom i suzavcem. Sve to dovelo je da se izjašnjavanje o sporazumu još jednom odloži. Za sada nije poznato kada bi ova tema ponovo mogla da dođe na dnevni red kosovskog parlamenta. Sporazum, čijoj ratifikaciji se protivi kosovska opozicija, potpisan je u Beču u avgustu prošle godine. Sporazum o demarkaciji sa Crnom Gorom je veoma značajan dokument za Prištinu, od njegove ratifikacije zavisi kada će samoproglašeno Kosovo dobiti viznu liberalizaciju. Ratifikacija sporazuma o demarkaciji sa Crnom Gorom u kosovskom parlamentu trebala je da bude održana 11. avgusta, ali je odložena jer je u Skupštini Kosova bačen suzavac. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić i premijer Aleksandar Vučić nisu podržali i pružili podršku održavanju najavljenog referenduma u Srpskoj, ali ni na koji način nisu željeli da utiču na promjenu političkih stavova legitimno izabranih političara u tom entitetu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da u Srpskoj postoji jedinstvo u namjeri da se odbrani Dan Republike Srpske, te poručio da se u tom pogledu nastavljaju aktivnosti. U zajedničkoj izjavi predsjednika i premijera Srbije, koja je nakon sastanka sa najznačajnijim predstavnicima političkog života Republike Srpske podijeljena novinarima, ističe se da je osnovna tema bila očuvanje stabilnosti i mira u regionu. Nikolić i Vučić su istakli da je politika Srbije poštovanje teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine kao i integriteta entiteta Republike Srpske. Predsjednik i premijer osudili su organizovane napade koji iz pojedinih zemalja regiona stižu protiv Republike Srbije i srpskog naroda, kao i licemjerno ćutanje i pravljenje lažnih simetrija i ravnoteža od strane značajnog dijela međunarodne zajednice. Srbija je bila i bit će uz Republiku Srpsku i to je naša obaveza, to je naše pravo. Mi se time dičimo i svako ko pomisli da može da gazi Republiku Srpsku, također mora da zna da je to nemoguće, pošto je Srbija tu da uvek bude uz Republiku Srpsku. Ali da li se uvek u svemu saglasimo i u svakom političkom potezu? Ne. Što se tiče vašeg drugog pitanja, Srbija poštuje predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik je nakon sastanka sa državnim vrhom Srbije zahvalio Nikoliću i Vučiću na tome što su predstavnici Srba iz Bosne i Hercegovine bili u prilici da se upoznaju sa stavovima državnog rukovodstva Srbije. Jedan odgovoran, kreativan sastanak u kome smo upoznati sa stavovima rukovodstva, državnog rukovodstva Republike Srbije, u kome su ranije ponovljeni stavovi o tome da oni se neće miješati, ni podržavati, ni osporavati odluke koje mi donesemo, a da je na nama da ocijenimo sve opasnosti i sve probleme koje mogu eventualne odluke da koje mi donosimo u Republike Srpskoj da donesu. Za mene je
puna zahvalnost rukovodstvu Srbije za mogućnost da popričamo o svim važnim elementima ovoga razvoja situacije u regionu. Na nama je odgovornost, naravno, vezana za sve odluke u Republici Srpskoj. Republika Srpska smatra da sve što čini, čini u skladu sa zakonima. Republika Srpska smatra da postoji određena špekulacija vezana za prava i onoga što jeste Dan Republike Srpske. Republika Srpska je jedinstvena u namjeri da se odbrani Dan Republike Srpske i u tom pogledu će nastaviti dalje aktivnosti, zaključio je Dodik. Za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladena Ivanića, 9. januar je bio i ostaće nacionalni praznik Republike Srpske, koji, dodao je, želi sasvim sigurno i dalje da obilježava. U narednih dana vrlo složenih i situacija i prilika, ali mislim da sa jednom vrstom razuma koja se ogleda u činjenici da Sarajevo treba da prihvati činjenicu da je Srbima stalo do 9. januara, a mi ćemo naći način kako ćemo tu odluku Ustavnog suda provesti da se sačuva dignitet srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Nama je svima stalo da se vratimo, politički kompromisa, ali Boga mi to ne mogu samo Srbi. Mora to da shvate i predstavnici posebno bošnjačkog naroda da prestanu više da izazivaju stvari do kojih je nama jako stalo i da shvate da je vrijeme osionosti prošlo i da vrijeme osionosti nikome ništa dobro donijeti neće. Lider SDS-a Republike Srpske Mladen Bosić izrazio je zabrinutost zbog situacije ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u čitavom regionu, poručivši da jedino može da apeluje na sve učesnike u političkom životu da zaustave dalje zaoštravanje koje bi, smatra, izmaklo kontroli i vratilo nas 20 godina unazad. Mnoge stvari podsjećaju na 91. godinu, ovo što se sad dešava, i izgleda da mnogi od nas nismo makli dalje od početka u nauku šta sve može da se izrodi ukoliko se situacija dovede do usijanja. Ne znam šta vam kažem. Vi verujete u referendum ili ne? Pa ja vidim da se referendum održat s obzirom da niko nije podnio u Narodnoj skupštini inicijativu da se promijeni odluka Narodne skupštine. I premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović ponovila je da su odluku o referendumu donijela rukovodstva svih političkih partija u Republici Srpskoj, te da je ona donijeta u Skupštini uz izraženu svijest o važnosti održavanja referenduma, zbog čega, kako je navela, ne vidimo nikakvih razloga za bilo kakvu galamu koja se podigla ovih sedmica oko toga u Bosni i Hercegovini. Ukazujući na čitav niz opstrukcije, između ostalog i sa biračkim spiskovima koje institucije neće da dostave, iako su obavezne po zakonu, ona je naglasila da je Republika Srpska opredijeljena da ide na način koji je dogovoren. Premijer Srbije Aleksandar Vučić i hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović izrazili su nadu da će srpsko-hrvatski odnosi u budućnosti biti dobri, značajno bolji, kao i da suštinske prepreke za to ne postoje. Na sastanku u vladi Srbije Vučić je sa Čovićem razgovarao o saradnji i stabilnosti u regionu. Čini mi se da smo bojica izrazili nadu i uverenje da će srpsko-hrvatski odnosi u budućnosti biti dobri, značajno bolji i da suštinske prepreke za takav razvoj situacije na Zapadnom Balkanu ne postoje. Postoje različiti pogledi na određene događaje u prošlosti i jedni i drugi te svoje poglede teško ćemo ili nećemo da menjamo, ali ono o čemu je važno da govorimo, to je o našim odnosima u budućnosti, o tome da obezbedimo bolji život za našu decu, a to se pre svega radi kroz dobru, iskrenu i otvorenu saradnju i razgovore i naravno bolju ekonomsku saradnju. U skladu sa tim, Srbija ima dobru trgovinsku razmenu sa Bosnom i Hercegovinom, negde oko 1.500.000.000 evra, pri tome je to jedna od zemalja sa kojom imamo izraženi suficit u trgovinskoj razmeni i u prvih 5 mjeseci ove godine imamo rast našeg izvoza u Bosnu i Hercegovinu od 7,9%. Nadamo se nastavku tog trenda. Čović je ocijenio da odnos između Srbije i Hrvatske vrlo brzo više neće biti napeti, ukazujući da će u toj zemlji naredne nedjelje biti završena predizborna kampanja. On je, odgovarajući na pitanje novinarima u vladi Srbije nakon sastanka sa premijerom Aleksandrom Vučićem, istakao da su mnogi dizanjem napetosti dobijali političke poene i funkcije. Ja ih ne bih komentirao. Moj posao je prije svega ovo za što sam ja odgovoran i za što ima potpunu
obvezu da brinem, to je o Hrvatima Bosne i Hercegovine, ali sam sasvim siguran da će odnose između Hrvata i Srba, odnosno hrvatsko-srpskog naroda, budite uvjereni, između vodstva izvršne, zakonodavne i političke vlasti, kad je u pitanju Republika Hrvatska i Srbija, biti mnogo, mnogo bolje i vrlo brzo i mnoge stvari će otići tamo gdje je mjesto. Ja mislim da ovaj prostor ima svoju budućnost i da imamo toliko stvari koje nas spajaju, tako da one koje nas danas razdvajaju, uvjeravam vas da vrlo brzo to neće biti prijepor. Na konferenciji je rečeno da je previše naglaska stavljeno na jedno pitanje poput referenduma umjesto na životna pitanja. Vučić je rekao da ovo nije vrijeme podjele Srba na huškače i izdajnike, Srbija je bila i bit će uz Republiku Srpsku. Republika Srpska ne treba da odustane od referenduma, a Srbija mora da pruži punu podršku rukovodstvu Republike Srpske u slučaju njene spoljašnje destabilizacije, izjavio je lider radikala Vojislav Šešelj. Šešelj je na konferenciji za novinare kazao da Srpska radikalna stranka energično podržava održavanje referenduma o danu Republike Srpske, navodeći da je taj praznik ustanovljen prije potpisivanja Dejtonskog sporazuma i da ga on ni jednim slovom ne dovodi u pitanje. Postoji volja Srpskog naroda Republike Srpske koji je većinski, da ima taj praznik, a ostali narodi koji žive u Republici Srpskoj nemaju nikakvog objektivnog razloga da se tome suprotstave. Osim što žele veštački da izazovu krizu, uznemirenje, da prizovu mešanje stranih sila i tako dalje. Mi smatramo da od referenduma ne treba nikako odustajati i da rukovodstvo Republike Srbije mora da pruži punu podršku i pomoć rukovodstvu Republike Srpske. Pomoć u slučaju pokušaja njene spoljašnje destabilizacije. On je najavio da će Srpska radikalna stranka pod nazivom Srbiju u sigurne ruke učestvovati na redovnim lokalnim izborima u Republici Srpskoj koji će biti održani 2. oktobra, podsjetivši da je Srpska radikalna stranka u Srpskoj dio vladajuće većine koja podržava vladu Milorada Dodika. Šešelj je istakao da će istrajati na tim pozicijama sve dok Dodik bude vodio istrajnu patriotsku politiku očuvanja Republike Srpske i dok insistira na povezivanju sa Rusijom. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine odbila je zahtjev Republičke komisije za sprovođenje referenduma o danu Republike Srpske za ustupanje biračkih spiskova, ocjenivši ga neosnovanim i nedopuštenim. Ambasador Rusije u Bosni i Hercegovini Petar Ivancov izrazio je uvjerenje da će u Republici Srpskoj i pored stava Savjeta za implementaciju mira biti održan referendum o danu Republike. On smatra da je u osnovi problema o referendumu namjera da se narod u Republici Srpskoj liši mogućnosti da praznuje svoj nacionalni praznik. Povodom odgovora predsjednika Europske komisije Jean-Claude Junckera na pismo premijera Srbije Aleksandra Vučića, koji je ukazao na antisrpsku politiku u Hrvatskoj i u regionu, prvi potpredsjednik vlade Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je da Europska unija nastavlja da drži glavu u pijesku. Kako je naveo, Juncker nije odgovorio ni na jedno konkretno pitanje koje je Vučić istakao, nije komentarisao rehabilitaciju fašističkog ustaškog režima Nezavisne države Hrvatske, ni oslobađanje ratnih zločinaca iz posljednjeg rata, kao ni vrijeđanje srpske države. On je dodao da nije ništa ni očekivao, pa onda nije ni razočaran. Visoka predstavnica za spoljnu politiku Europske unije Federica Mogherini i komesar za proširenje i susjedsku politiku Johannes Hahn pozdravili su dogovor lidera 4 glavne političke partije u Makedoniji o održavanju prijevremenih parlamentarnih izbora 11. decembra. Oni dodaju da će Europska unija nastaviti da pruža podršku ovom procesu i da pomaže Makedoniji da se vrati na svoj put euroatlantskih integracija. Specijalni izaslanik Ujedinjenih nacija za Siriju Staffan de Mistura najavio je da priprema prilično jasnu političku inicijativu za oživljavanje obustavljenih sirijskih mirovnih pregovora, kako bi se poslije 6 godina obustavio razarajući građanski rat u toj zemlji. De Mistura je rekao da će ova važna inicijativa biti predstavljena pred ministarski sastanak Generalne skupštine Ujedinjenih nacija koji je zakazan za 21. september u Njujorku. Slijede i ostale informacije iz svijeta.
Češka kontraobaveštajna služba saopštila je da postoji potencijalna opasnost od napada islamističkih ekstremista na teritoriji Republike Češke. U godišnjem izveštaju Češke agencije navodi se da prijeti opasnost da napade na teritoriji te zemlje izvedu pripadnici Islamske države i Al-Nusra fronta ogranka Al-Kaide u Siriji. Sa Britanijom neće biti pregovora prije nego što London pokrene proces razvoda, poručio je predsjednik Evropskog savjeta Donald Tusk, navodeći da želi da zaštiti interese ostalih članica Evropske unije. Tusk je rekao da lideri 27 zemalja članica Unije, koji će se u Slovačkoj 16. septembra sastati bez Britanije, moraju da se usredsrede na pitanje bezbjednosti u vrijeme kada ima i drugih problema kao što je migrantska kriza. Moskva je spremna da sarađuje sa bilo kojim novim američkim liderom, izjavio je ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov, navodeći da je malo vjerovatno da će doći do novog hladnog rata. Lavrov je rekao da Rusija podržava razvoj normalnih odnosa sa svim državama, bilo da je u pitanju Amerika ili neka druga zemlja, bilo da je velika ili mala. Ukrajinski predsjednik Petro Porošenko potvrdio je da se poslije višemjesečnih borbi novo primirje na istoku Ukrajine poštuje. Porošenko je rekao da ukrajinske snage nisu primijetile borbe u posljednjih 12 sati. Strane u konfliktu, koji je odnio više od 9.500 života, ranije su se dogovorile da obustave borbe do 1. septembra, kada je prvi dan školske godine u Ukrajini. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra pretežno sunčano uz umjerenu oblačnost u poslijepodnevnim satima. Na sjeveru ujutro po kotlinama magla. Vjetar slab do umjeren, tokom noći na jugu ponegdje kratkotrajno pojačan, uglavnom sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 10 do 23, najviša dnevna od 20 do 34 stepena. U Podgorici pretežno sunčano, jutarnja temperatura oko 23, najviša dnevna do 34 stepena. Uvaženi gledaoci, bile su to novosti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.